pratite dnevnike televizije 3M 29. januara. Evropska unija i u ovoj godini nastavlja sa ulaganjima u izgradnju i unapređenje sistema za zaštitu od poplava. U minule dve godine Srbiji je za ove namene donirano 162 miliona evra, a u ovo je opredeljeno 70 miliona za više desetina projekata kako više ni jedna kap vode ne bi ušla u bilo koju kuću, poručio je direktor Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Marko Blagojević. I naredna tema, poštovani gledalci, se uklapa u ovu priču. Upska predškolska ustanova se našla među najoštećenijim objektima tokom majskih poplava 2014. godine. Međutim, zahvaljujući brojnim donatorima, obdanište je dobilo novo ruho i opremu. Lepa vest je da su donatori još uvek na raspolaganju. Narodna banka Srbije ovih dana ulaže značajna sredstva u vrtić, kazala je direktorka Gordana Milosavljević-Marković i dodala. Sredstva su 2 miliona i 700 dinara. Hvala mnogo Narodnoj banci Srbije, hvala i rukovodstvu opštine. Sve je to išlo preko njih, tako da zasluge su i njihove i naše. Sredstva Narodne banke Srbije bit će uložena za? Za ogradu, kompletnu ogradu vrtića i behatom ploče do nove zgrade vrtića. Znači, ove ploče koje se nalaze sad ka glavnoj zgradi, bit će postavljene i ka drugoj zgradi vrtića. Napomenula bih da rekonstrukcijom kotlarnice smo napravili znatne uštede u odnosu na prošlu godinu prelaskom na grejanje na pelet. Uštede nekde oko 2,5 miliona u odnosu na lož ulje koje smo koristili za grejanje. Ono što bi trebalo još da uradimo, to je da promenimo stolariju na spratu ovde vrtića, jer je stara stolarija. Već nešto pokušavamo po tom pitanju da uradimo, ali dok to ne bude konačno, neka ostane za sad ovako. Ostajemo i dalje u obdaništu, nastavljajući dobru praksu na relaciji vaspitač-roditelj mališani. Vaspitačice Ana Savić i Sanja Jakovljević priredile su ilustrovani zbornik priča i pesmica, tekstove su deca oplemenila i upotpunila likovnim prikazima. Ovo je neka zbirka pesama o deci koje su koleginice uradile i zaista predstavlja dobar primer upoznavanja deteta od jaslenog uzrasta pa sve do preškolske grupe kada oni izlaze iz vrtića, tako reći. Oni su na lijep način objasnili šta znači njihova imena. Jeste. Njihova imena, njihova druženja, njihovi biseri. 26 dece je u ovoj grupi, u pripremnoj preškolskoj grupi cjelodnevnog boravka. Znači, roditelji su pisali značenje njihovih imena, pa nalaze se ovdje fotografije grupe, znači od jaslene grupe pa do predškolske grupe. I zaista su ovako i sjajne i sentimentalne, tako da deca mogu videti sebe od prvih dana u vrtiću pa do predškolske grupe. Lepo ilustrovano. Jeste. Od Maskemba, na primjer, 2013. godine. Tako. Čak i 2012. ovdje ima. Evo jedne pesme o koleginicama Ani i Sanji koje je jedna roditeljka napisala. Mnogo pesme, igre, smeha u grupici našoj maloj. Svi su srećni, razigrani sa vaspitačicama Anom i Sanjom. Pesmom, plesom, igrom, glumom spremili su program za nas. Pevali smo i mi s njima sa osmehom na usnama. Srca su nam bila puna, a u oku koja suza, dogledamo našu decu, pada pregršt aplauza. Sve ovo su naša majušna voljena čuda, naše nade, predivni blagoslovi i vera u bolje sutra. Ta deca imaju dušu i srce veliko kao bašta, poručuju vaspitačice Sanja i Ana i direktorka Gordana Milosavljević-Marković. Nastavljamo dnevnik. Pripadnici unutrašnjih poslova Valjevo su po nalogu višeg javnog tužioca, takođe iz Valjeva, odredili zadržavanje do 48 sati J.I., rođen 1984. godine iz Uba, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćene proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga i omogućavanje uživanja opojnim drogama.
On se tereti da je 27. januara ove godine osobi sa područja Uba prodao paketić praha za koji se sumnja da je heroin. Po naredbi sudije Osnovnog suda u Ubu izvršen je pretres stana osumnjičenog i pronađeno oko 10 grama praškaste materije nalik na heroin. J.I. će uz krivičnu prijavu biti priveden višem javnom tužiocu u Valjevu. U nastavku beležimo ostale vesti. Dinar danas zadržao približno istu vrednost prema evru i zvanični srednji kurs iznosi 123,24 dinara za 1 evro, objavila Narodna banka Srbije, koja je i juče prodala 30 miliona evra na deviznom bankarskom tržištu kako bi ublažila kurs dinara. Danas nepovoljna biometeorološka situacija za osobe sa kardiovaskularnim i respiratornim oboljenjima. Neraspoloženje i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. Vreme promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Minimalna temperatura jutros u tamnavi 6 stepeni u plusu, a maksimalna 12. Pratili ste dnevnik televizije 3M 29. januara. Danas ga potpisuje Nikola Marković i Milica Marković. Hvala na gledanju.